Direktor Uprave za obrazovanje i nauku Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini dr. Dževad Hodžić danas je sa saradnicima Sejdom Eminovićem i Lejlom Bektaš posjetio prvu bošnjačku gimnaziju. Goste su u svojstvu domaćina dočekali predsjednik školskog odbora dr. Muamer Tinjak i direktorica Emela Mehmet Spahić sa saradnicima. Dakle, Rijaset Islamske zajednice je osnivač prve bošnjačke gimnazije i mi smo jako sretni što možemo sve vrijeme imati veoma usku saradnju. Jako je važno napomenuti dakle, da je njihova podrška itekako bitna u našem odgojno-obrazovnom procesu, osim toga što su osnovali školu, da budu prisutni u svim odlukama, svim procesima. Mi smo sretni što ih imamo za prijatelje. Uz osvrt na vezu sa Rijasetom Islamske zajednice kao osnivačem, direktorica Mehmet Spahić je tokom razgovora za Medija centar Islamske zajednice predstavila neke specifičnosti prve bošnjačke gimnazije. Dakle, prva bošnjačka gimnazija ima svoje specifičnosti koje je naslijedila od osnivača. Tu su tri plana i programa, kurikulum A, kurikulum B i kurikulum C. Kurikulum C je za strance, kurikulum B je Cambridge međunarodna škola, a kurikulum A je taj kurikulum koji postoji od osnivanja. I jedna od specifičnosti je tu što učenici slušaju predmet arapski jezik. Direktor Hodžić je ovom prilikom kazao da je u fokusu posjete razgovor sa uposlenicima s namjerom da se čuju njihovi utisci, planovi i potrebe. Školi na koju smo mi u Islamskoj zajednici i ja mislim uopće u široj društvenoj zajednici ponosni, koja postiže odlične rezultate u svom radu, obrazovnom i odgojnom procesu. Danas smo ovdje da razgovaramo sa upravom, menadžmentom škole, predsjednikom školskog odbora, da obavimo razgovor i sa nastavnim vijećem, da čujemo njih. Delegacija je održala sastanak i sa profesorima koji su uključeni u nastavni proces u prvoj bošnjačkoj gimnaziji tokom kojeg je analizirana dosadašnja saradnja te je razgovarano o planiranim aktivnostima u narednom periodu.